njegove komšije su mišići, vrlo često su im komuniciraju. Bičar i Mihalo. Ponos u Ugljevika, pozdravite ju danas prve put u Melini. Najduži put uz mišiće, oni su pravili. Ovo nije onaj put. Svaki dan treniraju pored termoelektrane u Ugljevi. Dobra struja ovdje. Čak i ne termoelektrane i osvijetlju arenu. Nema zamjerki, pravila se poštuju. Šta kaže UEFA za ovo? Štrapari dobro odrađuju posao. Gvijela! Lezioj! Kako je žesto kolaj! Gvijela! Jaki se ljubite, vrat, gde najavu, u auto ošla je milicija da provjeri, tamo se bezirano pišu, kazni tu ikon. To me debilno taj Peugeot. Auto Peugeot 308 neće da se pomjeri, ili 28 K286. Pisaće mu kaznu. Zaista organizator nam pričinjava probleme. Sto puta. Druga ružna, treće mjesto. Svaka čas! Ajmo joj! Ajde, minut i po! Pista! Ajde se zada! Brzo! Ajde! Pitka! Dobro se, brate! Sjajan rezultat za Milivoje Đurića iz Ugljevika! Bičar, bičar, bičar! Evo ga, aplauz za Ugljevik za Đurića! Dobra predstava, dobra vožnja, odlična grla, tako smo ih i najavili da mogu ići među prva tri. Da čujemo zvone.